Evidenciji najveći broj lica sa srednjom školom, odnosno trogodišnjim i četvrogodišnjim obrazovanjem srednje škole, tu je negde oko 53%. 36% lica bez kvalifikacija, odnosno sa osnovnom ili čak nepotpunom osnovnom školom i tek 11% njih je sa akademskim obrazovanjem. Što se tiče deficitarnih kadrova, i dalje su nam deficitarni iz oblasti informacionih tehnologija, elektrotehnike, elektronike, računarstva, zatim oblasti građevine, tipa diplomirani inženjeri građevine, arhitekture. Ulazimo u jedan period kada su nam deficitarni i diplomirani farmaceuti, doktori, i naravno profesorska zanimanja, tipa profesori matematike, fizike i slično.